Ove jeseni u okviru manifestacije Dodir Pariza održat će se prvi šampionat Balkana u modeliranju i dizajniranju noktiju Magic Nails, i to u sledećim kategorijama. Nail Classic, odnosno French manikir, i Nail Design, korišćenje više tehnika i unutrašnji dizajn sa 3D elementima. Broj takmičara je ograničen, a svi učesnici dobijaju uverenje kojim se potvrđuje učešće na prvom šampionatu Balkana u modeliranju i dizajniranju noktiju, dok pobednici dobijaju vredne nagrade. Žiri je sačinjen od međunarodno sertifikovanih stručnjaka u oblasti oblikovanja noktiju, koji svojim profesionalnim kredibilitetom potvrđuju nezavisnost u stručnom ocenjivanju. Aleksandar Finjko, modelator noktiju iz Ukrajine, i Aleksandra Lust, dizajnerka noktiju iz Nemačke. A u okviru takmičenja Magic Nails biće održano i takmičenje salona pod nazivom Top Saloni. Saloni će se predstavljati revijom svojih modela na zadatu temu koja će im biti najavljena mesec dana pre takmičenja. Ocenjivaće se frizura, nokti i make-up svakog salona. O svim takmičenjima koje će se održati u okviru sajma, detaljne informacije možete pronaći na sajtu www.saloninfo.rs. Mi ćemo se potruditi da poklonicima lepote i ovoga puta predstavimo sve novitete iz industrije lepote. Zato ne zaboravite 16. Međunarodni sajam i kongres kozmetike i nege kose Dodir Pariza 16. i 17. oktobra na Beogradskom sajmu u Hali 2.